Referirajući se na rat u Ukrajini, u svom govoru u Generalnoj skupštini UN-a predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine kazao je da je naša zemlja podržala rezoluciju Generalne skupštine kojom je iskazana podrška teritorijalnom integritetu i suverenitetu Ukrajine. U njoj su navodi odbačeni svi secesionistički potezi jer jasno je, tvrdi da su se uz globalnu krizu pojavili desni populisti koji govore da svi ljudi i narodi nemaju jednaka prava, da su jedni vrijedniji od drugih. Od ovih ideja do nasilja samo je jedan korak, poručio je predsjedavajući i dodao da kao dio šireg talasa desnog populizma u Evropi i u Bosni i Hercegovini postoje politike koje otvoreno tvrde da država nije moguća, jer kako ističu, nije moguć zajednički život muslimana i kršćana. Muslimani i kršćani žive i mogu živjeti zajedno i taj život ima perspektivu, a ono što sigurno nema perspektivu su retrogradne politike koje se tome suprotstavljaju. Većina ljudi u Bosni i Hercegovini želi živjeti u miru sa svojim različitostima i postoji dovoljno snage da takva Bosna i Hercegovina pobjedi. Uvjeren sam da će tako i biti. Vladavina prava je krucijalni faktor za izgradnju mira, poručio je sa govornice UN-a predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ogroman doprinos u izgradnji mira dala je međunarodna zajednica i ured visokog predstavnika u BiH, za čije zatvaranje nije vrijeme, naveo je Džaferović. Dodao je da, iako su proteklih godinu dana na političkoj sceni BiH udari i pokušaji rasformiranja državnih institucija, to je spriječeno zahvaljujući visokom predstavniku i članicama PIK-a. I dalje je njegova obaveza da štiti suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, jer poznati su vanjsko-politički ciljevi BiH, a to je članstvo u Evropskoj uniji i NATO-u, naveo je Džaferović. U proteklom periodu Bosna i Hercegovina je ostvarila određen napredak na ispunjavanju 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju. Neke prioritete smo ostvarili u potpunosti, a druge djelimično. Raduje da smo u proteklim sedmicama nastavili s ispunjavanjem tih prioriteta. Očekujem da se nakon općih izbora, koji će se održati 2. oktobra ove godine, još snažnije nastavi na tom putu i Bosna i Hercegovina što prije dobije status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Jedan od ciljeva Bosne i Hercegovine je regionalna saradnja i dobri odnosi sa susjedima, naveo je Džaferović. Svi u regionu su ravnopravni i mir i stabilnost je potreban svima. I zbog toga uloga i autoritet Ujedinjenih nacija mora jačati, zaključio je na kraju obraćanja predsjedavajući predsjedništva naše zemlje.